Ako si verom oživeo oko svoje, to ćeš videti. Za oživljene verom i ljubavlju, sve te ikone su žive, a za mrtve, mrtvima je sve mrtvo. Ikone Vasnecova mogu odvesti bezrezervnoj veri i neiskazanoj ljubavi prema Hristu. Lepotom, govori Hristos, razbuđen za Hrista, Slovenin osjeća da je Hristos nedomisliva ličnost. Zato hoće blagodatnu mistiku da njome osjeti onaj svet, da osjeti nerve koji ga vezuju za nebo i za sve gornje svetove. Zagleda li čovjek u sebe, u žilice svoga bića, videće da su mnoge od njih, a neke ga još vezuju za nebo. I po tim umreženim u nebo žilicama spuštaju se u dušu njegovu tajne gornjih svetova. Ako crkva sasvim ne veže čoveka sa onim svetom, ako ovaj svet ne približi onom, ako ih ne združi, ako ih ne sjedini, zar je ispunila zavet svoj? Ona je u ovom svetu iz onoga sveta da bi nas upoznala sa onim svetom, da bi izgladila protivrečnosti između ovog i onog sveta, da bi ispunila raseline, premostila provalije. Čudno se tkivo tka na razboju između neba i zemlje. Sveštenici, vi ste glavni tkači. Da li paučinu utkivate? Zar se može čovjek penjati u nebo po paučini, po koncu od paučine? Kada naš inteligent digne poklopac vremena sa duše svoje, na njega sa svih strana jurišaju vekovečni problemi i on čežnjivo pogleda na našu crkvu. Iščile mu oči pogledajući na nju, izmučen i rastužen, on sumorno ispoveda ovako: ako u današnjem veku pozitivnih znanja nema mesta misticizmu nigde do samo u indijskoj džungli, ukrajinskoj stepi ili u ruskoj crkvi kraj hrama Svetog Marka usred Beograda, u čijem služenju ima apokaliptičke lepote, ima ipak nečega što naša crkva mora da nam da, jer mi, ratna i poratna generacija, prilazimo joj novi, mučeni sumnjom više nego ma i jedno pokoljenje iz prošlosti našega naroda. Mi smo izdržali najviše. Niko toliko duševnih bura nije podneo kao mi. Niko nije manje živeo. Niko nije u tolikoj meri lišen mladosti istinske. Nijedna generacija nije imala toliko sagorenih duša kao mi i niko toliko ne zaslužuje da bude prihvaćen od crkve kao mi koji još uvek verujemo. Gonjeni olujama životnih protivrečnosti, naši inteligenti, pod navodnicima, koji još veruju, pitaju u licu gospodina Živodinovića: šta smo dobili od crkve od kad smo se vratili u zemlju? Šta nam ona donosi novoga u novom vremenu sa novim dušama i novim sumnjama? Na koji način misli da nas sačuva sebi? Šta nam pruža? Ništa. Čujete li? Ništa. Ona koja sve treba da ima, postala je kao da ništa nema. Opustošena je,
saterana u ništa. Zar smo toliko svemoćni nihilisti da i Gospoda Hrista pretvaramo u ništa? A u tome je čudotvorstvo samo ne božansko, već satansko, jer Bog iz ničega stvara sve, a mi Bogo čovečansko sve pretvaramo u ništa. Dovršen je glavni podvig satane, neimar i njegove ogromne kule, njegove ogromne nule. Da nas ne kleveta, znak pitanja. Nekom je odlučno reče, ne, on nas samo slika, fotografiše. Dođi i vidi. Šta ti pruža naša crkva? Liturgiju lišenu svake lepote, mistike i tumačenja istinske vere. Ne propoveda se živa reč Isusova, nego se čitaju tekstovi iz knjiga. Ne peva se za pevnicom, nego se jauče. Ko će više da vikne? Nestrpljivi sveštenik prekida hor usred sabodne crkve da bi održao reč, dve tačke, bez lične vere, bez ubedljivosti, bez govorničke veštine. U crkvu se dolazi na razgovor uz čitanje evanđelja. Venčanja u našoj crkvi, najsvečeniji i najradosniji trenutak u životu svakog od nas, to je nešto najbolnije što se može vidjeti u jednoj bogomolji, od smijeha, od neuzdržalih razgovora, dok se priziva Božji blagoslov i venčaju se životnim mukama dvoje mladenaca. O sahranama da i ne govorimo. Kada ovo ne bi bila iskrena ispovest, možda bismo i našli smelosti da se pravdamo. Ali pošto je ispovest izazvana bolnim činjenicama, ona je i time optužba od koje nas niko odbraniti ne može. Izbi se proroštvo Hristovo na nama. Dve tačke. Na Mojsejevu stolicu sedoše. Ja ne mogu da ne saosjećam, gospodine Živadinoviću. Zar zbilja nismo lišili svake lepote i mistike svetu liturgiju, tu službu nad službama koju anđeli žele služiti, u kojoj se realno ponavlja i doživljava čudesni život i spasonosni podvig Gospoda Hrista? Zar niste toliko puta i sami gledali svestno služitelje gde služe svetu liturgiju mehanički, bez imalo uzbuđenja, ako ne ushićenja? Zar niste vidjeli kako samovoljno skraćuju svetu liturgiju i time osakaćuju krotkoga Hrista? Zar niste vidjeli kako se za vreme bogosluženja naslanjaju na svetu trpezu kao na kafanski sto? Zar niste čuli kako se za vreme bogosluženja razgovaraju u oltare u sveštenici? Zar niste vidjeli kako neki od njih u stolovima za pevnicom stoje ili sede kao da su na nekom koncertu? Zar niste naišli na mnogo hramova u kojima svestonost služitelj godišnje služi 2 do 3 svete liturgije? Zar niste sa užasom slušali ne pojanje, nego kreveljenje u mnogim hramovima? Zar niste sa tugom u srcu slušali u prestoničkim hramovima pojanje po jednog pojača? Zar niste toliko puta uzdrhtali od sveštenog gnjeva slušajući razgovore u hramu za vreme bogosluženja? I koliko bi se ovih zar moglo staviti iza dela nas, zvaničnih predstavnika crkve? Ali mi ćemo skratiti njihov broj izabranih radi da se i oni ne bi sablaznili.
teško onome kroz koga dolazi sablazan, Matej 18.7. A kroz nas dolazi i sablažnjavamo ove male koji veruju u Hrista. Nije li nam bolje obesiti kamen vodenički o vrat i potonuti u dubinu morsku? Oni, pod navodnicima, još uvek veruju i traže da im se umnoži vera, da uzraste do kraja beskrajnosti, da osmisle svoju veru, da saznadu u šta veruju. Znanje o veri može im se dati samo iz žive vere, a u nas malo njih uči po meri vere. Nisu li mnogi koji uče po meri nevere? Izmeštaj reči gospodina Živodinovića sa rečima apostola Pavla i one će glasiti: Ustani ti koji spavaš i vaskrsni iz mrtvih i obasjat će te Hristos. Efescima 5.14. I tako obasjan moći ćeš i druge obasjati. Treba najpre sebe vaskrsnuti iz mrtvih, pa onda druge vaskrsavati, vaskrsavati one koji od nas traže vaskrsenje. Nama se to predlaže jer se još ima poverenja, a sve što uzištete u svojoj molitvi verujući, dobit ćete. Svi smo krivi za sve. Mi smo krivi što je inteligencija ovakva. Inteligencija je delimično kriva što smo mi ovakvi. Ne samo greh podeljen lakše se podnosi, već i radost i uteha i bol. Svoju dirljivu ispovest gospodin Živadinović završava predlogom koji pruža sredstva za povratak inteligencije crkvi i crkve inteligenciji. Odstranjeni od crkve greškom sviju nas, mi bismo hteli da joj se vratimo, ali da je vidimo živu, obnovljenu, inicijatorku umetnosti, postrekača uzvišenoga. Neka se obrati malo veća pažnja na formu, na svečanost, na zbilju hrišćansku. Neka nam se nametnu disciplina i dužnosti. Neka se kroz lepo u muzici ostrani naša duša za koji trenutak od gnusnoga tla u tim kratkim časovima molitve, kao što je to u ubogoj ruskoj crkvi u Markovoj porti, bez ikonostasa, bez sjaja na odeždama, ali gde Hristos pri svakoj molitvi pokazuje na svoje rane sa krsta. Ovaj predlog je u isto vreme i program. Sve je u njemu prosto i ozbiljno. No, sve se to ipak svodi na lični podvig, dve tačke. Svešteno služitelj treba najpre sebe da preradi, da bi mogao prerađivati druge. Treba najpre dušu svoju da ukrasi krasotom Duha Svetoga, da bi mogao pri bogosluženju zračiti tom krasotom. Treba najpre sebe da oživi Hristom, da bi mogao druge oživljavati. Treba najpre sebe da o molitvi, da bi mogao druge pomućivati na molitvu. Treba najpre sam da stekne osjećanje i saznanje da je sveta liturgija umetnost nad umetnostima, da bi mogao postati inicijator umetnosti nebeske na ovoj pomračenoj zvezdi. Treba najpre da požarom vere zapali sebe, da bi mogao i druge verom zapaliti. Ledom se ne pali ništa, a najmanje vera.
Svetim životom stiče se sveto znanje. Sveto iskustvo prethodi poznanju svetih istina. Poznanju Hrista prethodi život u Hristu. Treba najpre sebe očistiti, pa onda druge, uči sveti Grigorije Bogoslov. Najpre sebe opremudriti, pa onda druge učiti mudrosti. Najpre sam postati svetlost, pa onda druge prosvetljavati. Najpre sebe učiti svetim, pa onda druge učiti svetosti. Niko toliko duševnih bura nije podneo kao mi. I ko će utišati te bure? A crkva tiho i blago šapuće u uvo koje hoće da čuje na staroslovenskom. Gle, on ide po moru i rečju smirava buru na moru i buru u duši. Samo treba zavapiti, davljenički zavapiti, učitelju izgibosmo, i on će se javiti na vapaj, kao što se javio, kao što se javlja, kao što se javljao, kao što se javlja. U buri sadašnjice mi smo zaboravili na njega, mi zvanični predstavnici crkve, a i vi zbog nas i poput nas. On se ne vidi zbog mnogih od nas, a možda i zbog nas. Nekomu reče, mi smo pomračenje njega, sunca pravde, mi smo slepilo njega, svevidećeg, mi hromost njega, brzog na dobro, mi onakaženje njega, apsolutne lepote. Da je Gospod Hristu nama i na nama, koga ne bi video, koga ne bi čuo, koga ne bi zavoleo. I čula bi svačija videla Boga, jer je i čula stvorio Bog da budu bogovidna. Zar ih je stvorio da se uvek skriva od njih? Zar da ne vide svoga tvorca? A oni traže Boga i nema ko da im ga pokaže, jer je Bog naš Bog živih, a ne Bog mrtvih. Zar smo toliko ubogi? Oh, da. Zamislite dokle ide naše religiozno ubožstvo. U nas nema ni jednog manastira za koji bi se bez dvoumljenja moglo reći ovo je dom molitve. Ima li strašnije dijagnoze za naše duševno zdravlje? A hristočežnjiva duša žudi da se zagnjuri u slatke misterije sladičajšeg Gospoda Isusa, da potone u dubine bogatstva i mudrosti Božije. Gde je Hristos? Gde? On je kao blago sakriveno u ogromnom polju života, koji je našavši čovjek sakri i od radosti za to otide i sve što ima prodade i kupi polje ono. Da, i sve što ima prodade i kupi polje, polje života, koje nema vrednosti dok se u njemu ne pronađe jedina vrednost, jedino blago, čarobni Gospod Hristos. 1926.